Ako je vjerovati riječima predstavnika vlasti, agonija radnika fabrike deterđena Tadita Tuzla uskoro bi mogla biti završena. Naime, ovi obespravljeni radnici zbog neuvezanog staža, neisplaćenih plaća i mnogih drugih oduzetih prava godinama idu od vrata do vrata moleći za rješavanje problema. Do danas sve je ostalo na papiru. Imenovanjem nove vlade ove godine mislili su da će konačno ugledati svjetlo na kraju tunela. Međutim, još uvijek sve što dobijaju su sastanci sa predstavnicima vlasti. Ipak u Mihanićeva vlada dovela je do pomaka na način što je imenovala revizore koji su financijsko stanje u ovoj fabrici ocijenili negativnim i predložili stečaj. Stav radnika je jasan. Nećemo stečaj. Gdje neko može uraditi revizu za 5 dana, izdat knjigu koričenu, od od sto strana. Prema riječima prvog čovjeka vlade Tuzlanskog kantona do stečaja neće doći. Kako kaže revizorska kuća, razmatrala je samo jedan aspekt ovog preduzeća, prema kojem Dita ima gubitak iznad vrijednosti kapitala. Naime, dodaje da rani izvještaj komisije koji su uvažavali procjene sudskih vještaka govore sasvim drugačije, odnosno da je vrijednost imovine ove fabrike mnogo veća od knjigovodstvene vrijednosti. Prema tome ističe premijer vlada nastavlja sa aktivnostima otkupa dionica. Vjerovatno već naredne sedmice aktivnosti koje će omogućiti konačno preuzimanje dite, odnosno kupovinu dionica. Premijer dodaje da je već završeno 9 od 12 koraka koje je potrebno preduzeti s ciljem prelaska ove fabrike u vlasništvo vlade i bliži se dan kada će ovo pitanje konačno biti riješeno. Poslije preuzimanja DITE slijedi imenovanje nadzornog odbora, slijedi imenovanje uprave i onda će uprava dalje nastaviti znači, postupke koje omogućava zakon na postupku revitalizacije DITE. No o datumima se ne govori. Još uvijek nije poznato hoće li kada zaista pitanje ove fabrike biti riješeno. Tračak nade pružen je radnicima, ali opet samo obećanjima. Hoće li ovaj put ostati samo na riječima, radi li nova vlada po principu drži vodu dok majstori ne odu, ili radnike zaista čeka svjetlost na kraju tunela?